U osnovnoj školi Branko Krsmanović u Sikirici učenici su imali prilike da iskažu svoj književni i muzički talenat na večeri održanoj u sklopu septembarskih svečanosti. Svaka strepnja, čekanje i strah, sve je mnogo lepše dođe dok se traži. O čemu se samo tek poslucan zna? Osjećam večeras dok posmatram lastve i pupoljke rane, kako srce moje polagano raste, ko vidiku lepe nasmejene dane. To je treća od aktivnosti koja se organizuje u našoj školi. Mi smo prethodno imali dve sportske aktivnosti. Jedna je bila sportski susret u odbojci, tri branka, a druga aktivnost je bio turnir u malom fudbalu u Busilovcu. Ovo je književno-muzičko veče večeras i veliki je broj učesnika i veliki broj roditelja koji prisustvuje ovoj večeri. Još jedna od aktivnosti koja će se organizovati u Sikirici je turnir u šahu u Drenovcu. Sikirička osnovna škola se brojnim sportskim i kulturnim aktivnostima, kao i sve ostale osnovne škole u opštini Paraćin, pridružila svečanostima povodom obeležavanja Dana opštine.